narednim minutima govorimo o programu sertifikacije opština po mjeri privrede u jugoistočnoj Evropi. Koji je značaj ulaska crnogorskih opština u taj program, saznaćemo od Jelene Jovetić iz Ministarstva financija, načelnice Direkcije za unapređenje poslovnog ambijenta. Dobrodošli u radni dan. Hvala vam na pozivu i hvala vam na interesovanju da danas govorimo o ovoj temi. Crna Gora je ušla u ovaj malo pripomenuti program, pridružila se ostalim zemljama u okruženju. Koliko je važno za Crnu Goru i za crnogorske opštine što je pokrenuto, odnosno što se ušlo u jedan ovakav proces? Sam proces sertifikovanja lokalnih samouprava podrazumijeva jedan proces reformi. U ovu mrežu regionalnog karaktera do sada su uključeni bili Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija i Makedonija, znači Crna Gora je peta članica. Mreža ima tendenciju širenja i svakako u narednom periodu planira da bude uključena još neka od zemalja jugoistočne Evrope. Za Crnu Goru je posebno bitno zato što ćemo na ovaj način omogućiti našim lokalnim samoupravama da prođu jedan set reformi i da nakon toga, nakon naravno ispunjenog programa, steknu sertifikat friendly orijentisane za biznis lokalne samouprave. Sami proces sertifikovanja nije ni malo lak, znači ne podrazumijeva jedno puko pribavljanje sertifikata. Podrazumijeva jedan proces reformi koji u krajnjem doprinosi orijentaciji lokalne samouprave da bude prosto naklonjena građanima i privredi u pružanju garancije usluge. Kad govorimo o reformama, govorimo o uklanjanju barijera, je li tako? Da, upravo tako. Znači, govorimo o onome što građani i privreda u svakodnevnoj komunikaciji sa nama su prosto preporučivali da bi na lokalnom nivou trebalo da se posebna pažnja posveti određenim aspektima. Upravo je regionalna mreža i orijentisana na određene standarde, pa sami proces sertifikacije podrazumijeva da jedan investitor u lokalnoj samoupravi u Crnoj Gori može da očekuje iste uslove i iste standarde i kvalitet usluge kao što je to u zemljama zapadne Evrope. To je vrlo važno ako imate jednog investitora koji je navikao na jedan visoki standard usluge koju dobija od administracije. Kako je bilo interesovanje crnogorskih opština za ulazak u regionalnu mrežu i ulazak u ovu priču? Pa širenje mreže podrazumijeva uključivanje lokalnih samouprava u prvoj fazi, to je pilot projekat od 5 lokalnih samouprava. Međutim, mi smo na samoj konvenciji koja je prethodne nedelje održana u Podgorici imali interesovanje i ostalih lokalnih samouprava. Prijestolnica Cetinje je pored lokalnih samouprava koje smo mi u inicijalnoj fazi uključili, već izrazila interesovanje da bude 6. lokalna samouprava Crne Gore koja će učestvovati u ovom programu. Pored Cetinja imamo glavni grad, Danilovgrad. Bijelo Polje, Budvu, Žabljak i to je 5 lokalnih samouprava za koje smo cijenili da u ovoj prvoj fazi, a svakako vodeći računa prije svega o nekoj regionalnoj podjeli u Crnoj Gori, mogu da već na jednom nivou da prosto reforme su neizbježne. To je nešto što nas prosto očekuje da bismo, poslovni ambijent nije cilj za sebe, to je prosto jedan uslov da bismo dostigli neke veće ciljeve i sami uslov za dalji ekonomski prosperitet naše zemlje. Na lokalnom nivou to je prosto, mi imamo često puno preporuka za unapređenje poslovnog ambijenta na lokalnom nivou, možda zato što su prosto na te lokalne šaltere građani i privreda najviše orijentisani. To je svakodnevni rad sa građanima i privatnim sektorom i u krajnjem građani to najviše i osjete. Prosto reforme koje se u tom dijelu rade najviše su i približne su samim građanima. Lokalne samouprave su do sada uradile neke manje, neke više. Prosto je za očekivati. Nekima je to prioritet bio u prethodnom periodu. Imali smo vrlo lijepih reformi, na primjer u glavnom gradu. Oni su već od ovih standarda koje ćemo imati u samom procesu dosta toga i realizovali. Formirano je taj biro koji je orijentisan na saradnju sa građanima i privredom kao prvi contact point. Zatim već imaju uspostavljene neke elektronske sisteme komunikacije sa građanima i izdavanje različitih dokumenata elektronskim putem, što prosto povećava i transparentnost i efikasnost lokalne samouprave. I takve reforme je nemoguće da građani ne primijete.
Koliko će trajati ovaj pilot projekat sa 5 opština i koliko će u stvari trajati proces sertifikacije da neka crnogorska opština može da kaže evo mi smo zaslužili ovaj sertifikat? Pa sam proces se sastoji od nekoliko faza. U inicijalnom dijelu prije svega se sagledava trenutno stanje u jednoj lokalnoj samoupravi. Mi u Crnoj Gori imamo prosto različite procedure od jedne do druge lokalne samouprave i sve prvo se radi, ajde da kažem, taj screening trenutnog stanja. Nakon toga se pripremaju određene preporuke. To je jedna cijela agenda reformi koja prosto jednoj lokalnoj samoupravi je potrebno od jedne do dvije godine za realizaciju tih mjera. I na kraju je jedan monitoring koji radi regionalna komisija i nakon toga lokalna samouprava odlučuje se prosto na regionalnom nivou da je li jedna lokalna samouprava iz Crne Gore će biti zaslužna da bude nosila certifikata. Koliko je to, pored to kompleksnosti, i skup proces? Pa, ajde da kažem, na početku procesa radi se o lijepim reformama. Znači, one prosto su orijentisane prije svega da poprave odnos u komunikaciji između građana, privrede i lokalne samouprave. A možda jedan poseban dio tih reformi koji se odnosi na kreiranje elektronskih sistema komunikacije u inicijalnoj fazi zahtijeva neka ulaganja. To će li značajno uticati i opteretiti lokalne budžete? Pa ne bi, zaista, to u ostalim lokalnim samoupravama regiona koje su proces već prošle, to nije zahtijevalo neka dodatna ulaganja. Recimo, primjera radi uvođenje elektronskog sistema izdavanja građevinskih dozvola, što je jedan od uslova za dobijanje sertifikata. U zemljama regiona već uspostavljen u Makedoniji, od skoro u Srbiji, i u Srbiji je taj projekat finansiran od strane donatora. Tako da donatori su prosto spremni da podrže takve projekte. To zaista pruža dodatnu šansu lokalnim samoupravama da unaprijede sisteme, a ne zahtijeva dodatna finansijska sredstva. Šta ove opštine koje su ušle u proces mogu da očekuju? Kakve benefite? Radi se prije svega o jednom procesu koji traje i taj proces rezultira reformama. To je možda najbitnija stvar u celokupnom projektu i to što će lokalne samouprave, odnosno njihova administracija, shvatiti da moraju da mijenjaju svijest i orijentaciju prema biznisu. Naše su lokalne samouprave u najvećem broju slučajeva orijentisane potencijalnim investitorima. Kao da u svoj toj težnji da dođu neki investitori, dođu velike investicije, zaboravlja se na postojeće biznise koje već posluju u lokalnim samoupravama i zapošljavaju zapravo najveći broj ljudi na našim prostorima. Tako da je orijentacija ovog projekta zapravo na postojeće kompanije. Da se prosto unaprijedi komunikacija sa postojećim privrednim subjektima koji realizuju poslovne ideje u jednoj lokalnoj samoupravi. Također, drugi aspekt sertifikacijonog procesa podrazumijeva jednu dodatnu lijepu promociju lokalne samouprave. Posebno u trenutnim uslovima brojnih fiskalnih ograničenja lokalnih samouprava, ovdje se skreće pažnja na jedan drugi segment, prosto se skreće na naklonjenost lokalne administracije onim zbog kojih ona i postoji. To su građani i privatni sektor u krajnjem. Tako da se dobija jedna promocija, ne samo regionalna, jedna regionalna razmjena iskustva, već se dobija i u evropskom smislu, imajući u vidu da je recimo u prethodnom periodu Financial Times favorizovao lokalne samouprave iz mreže za poslovno okruženje, tako da je njih već 12 bilo uvršteno na listu koju je objavio za prethodnu godinu lokalnih samouprava orijentisanih investiranja. Kakva su iskustva iz regiona i kakvi su rezultati? Koliko su u stvari investitora i sredstava privukle opštine koje su u programu? U prethodnom periodu iskustvo regiona je bilo vrlo pozitivno. To je jedan od ključnih razloga zašto je Crna Gora odlučila da pristupi ovoj mreži. Odluku je vlada donijela još u februaru, tako da smo mi u prethodnom periodu ispunjavali neke administrativne preduslove da i formalno se priključimo mreži. Istraživanje je pokazalo da je preko 60 lokalnih samouprava iz 4 prethodno pomenute države već uključeno u sertifikacioni proces i do ove godine je samo 14 dobilo sertifikat, što pokazuje da je zapravo proces sertifikacije vrlo složen i vrlo zahtjevan, ali je istovremeno imao brojne benefite za te lokalne samouprave. Istraživanje koje je mreža radila pokazalo je da su ove lokalne samouprave već 3 puta više investicija privukle u prethodnom periodu od 2012. nego što su to susjedne lokalne samouprave koje nemaju sertifikat.
Takođe, istraživanja koje je radio GIZ, njemačka organizacija koja je partner u ovom projektu, pokazala su da u lokalnim samoupravama koje imaju sertifikat, poslovni ambijent je 70 puta bolji nego u lokalnim samoupravama koje ne posjeduju sertifikat i celokupan taj proces sertifikacije nije se prošla. Neki okvirni podatak je da su ukupno ove lokalne samouprave sa sertifikatom privukle oko 1 milijardu eura investicija. Koje su to najznačajnije ili u stvari najuspješnije opštine koje su u programu? Lokalne samouprave koje su uključene u program jesu iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije. Učestvovali su u projektu i sertifikat je pribavilo 6 lokalnih samouprava iz Srbije, 6 iz Makedonije, 4 iz Hrvatske. Takođe je vođeno računa o tom regionalnom aspektu u izboru lokalnih samouprava. Najviše lokalnih samouprava je bilo 10 iz Bosne i Hercegovine, 5 iz Federacije, 5 iz Republike Srpske koje su došle do sertifikata. Sve su one prošle taj vrlo složeni proces sertifikacije i između njih nije pravljena neka rang lista da bi se pokazalo ko je najbolji bio implementacije reformi, ali prosto su svi oni pobjednici iz ovog postupka. Šta dalje? Održan je konkurs, mi smo ušli u ovaj program. Jesu li već napravljeni neki prvi koraci? Prvi koraci tek slijede i oni su sada u dijelu obaveza lokalnih samouprava, znači 5 lokalnih samouprava koje smo već naveli. Na proces sertifikacije podrazumije ispunjavanje 12 kriterijuma. Svaki kriterijum ima podkriterijume, tako da je negdje oko 80 uslova neophodnih za dobijanje sertifikata. Potrebno je ispuniti 75% od svakog kriterijuma, s tim što su neki kriterijumi eliminatorni i prosto ih je u potpunosti potrebno realizovati. I najviše se odnose na komunikaciju između lokalne administracije i privatnog sektora i obaveznost formiranja jednog privrednog savjeta kroz koji će prosto proći sve odluke koje jedna lokalna administracija donosi da bi se na taj način povećala transparentnost u donošenju odluka na lokalnom nivou. Također, jedan od kriterijuma je i možda najbitniji uspostavljanje elektronskih sistema komunikacije i kreiranje i uprave na lokalnom nivou. Bitno je posebno za lokalne samouprave da naprave jedan screening budućih reformi. Prosto to je jedna strategija kako lokalna administracija vidi buduće aktivnosti i razvoj privrednih grana u lokalnoj administraciji. Takođe, jedan od važnih segmenata za dobijanje sertifikata je izdavanje građevinskih dozvola, jer prosto to je i do sada u Crnoj Gori, a i u regionu, bilo jedan od složenijih administrativnih zahtjeva. Posebno je bitno da lokalna administracija pokaže koje su budući planovi za unapređenje komunalne infrastrukture i pružanje komunalnih usluga građanima i privredi. Jedan od važnih aspekata jeste i način na koje se donose lokalni i utvrđuju lokalni fiskaliteti. Sve to ono što u krajnjem kreira jednu investicionu klimu bitnu za odluku za uspostavljanje poslovnih aktivnosti u jednoj, odnosno u nekoj drugoj lokalnoj samoupravi. Koliko imamo u lokalnim samoupravama znanja i vještina da sprovedemo ove reforme, mogu li lokalne samouprave očekivati neku pomoć sa strane? Svakako. Mreža učestvuje u celokupnom procesu sertifikacije i pruža tu stručnu pomoć. Također, Ministarstvo financija je kao partner koji predstavlja Crnu Goru u mreži bit će uključeno i bit će lokalnim samoupravama za sve dodatne aktivnosti koje su pred nama da realizujemo. Mi imamo još neke dodatne projekte koje realizujemo u dijelu unapređenja poslovnog ambijenta na lokalnom nivou i sve to sumarno trebalo bi da doprinese boljoj klimi za investiranje u našim lokalnim samoupravama. Pa neki je srećan početak. Drago mi je da smo i u radnom danu otvorili ovu priču, pratit ćemo aktivnosti i nadamo se da će cijeli ovaj proces nekako završiti na zadovoljstvo svih koji su uključeni, da će sve opštine dobiti sertifikate, privući investitore, privući, odvojiti sredstva i da će se ostale uključiti, naravno, ostale opštine. Hvala vam puno što ste bili gošća radnog dana. Mi ćemo, naravno, pratiti dalje aktivnosti. Hvala.